Hvala za riječ. Dobro večerno i gospodina Čubrilovića, drago mi da je stigao. On je došao jutro su 10 sati, bio do 10 i 15, evo dolazi pred kraj. Da pukne 2-3 puta čekićem i da zatvori ovu sjednicu. To tako izgleda, ali dobro, plata uredno liježe, ali nema veze, sad ću mi malo da govorimo o svemu ovome. Prekinuli ste me, oduzeli riječ, ne vi, nego potpredsjednik prije vas, vi se tako smenjujete, teško vas pohvatat ko vodi, ali nema veze, evo dođe nova tačka i dobijem svoju priliku da govorim. Što se tiče ovog budžeta, hvala vam. Što se tiče budžeta, u posljednjih 7 dana ću objasniti šta je to što se desilo sa budžetom Republike Srbije. Samo u 7 dana. I da nađem čovjeka koji će reći da je dobro. U posljednjih 7 dana aždaje pod navodnike koje su napale budžet. Danas Prointer uzeo 15 miliona iz budžeta. Stevančević svaki mjesec 2.500. Putarine ste nametnuli da su najskuplje u Evropi. Lukač iznajmio automobile za 5,7 miliona, a mogao je kupiti iste automobile za 4,6 miliona. Avion kupujete, helikopter. Zadužili ste se 60 miliona. Sve se to desilo u 7 dana. Ljudi, dajte mi osobu da ja upoznam ako je među vama, da mi pruži ruku i da kaže da ovo em dobro, em normalno i gdje ovo postoji. Svaki ovaj događaj je bio, evo, posljednjih 5 do 7 dana. Ovo je realnost Republike Srpske od 5 do 7 dana. Penzionera zaposli. Prointer dodatno uzeo preko 50-60 miliona. Svaki dan 80 hiljada. Ako ovih 15 miliona podijelite na 30 dana, koliko imamo u mjesecu, dobijete da je svaki dan pola miliona, svaki dan 500 hiljada. Znam, Žunić, da se držite za glavu i normalno se držite. Ovo nije normalno. Počekajte, se ovo nije desilo. Putarine u Republici Srpskoj, najmanje autoputeva, kilometara izgrađenih putarine u Republici Srpskoj, godišnja iznosi 4000 maraka. Austrija 174 marke, Slovenija 220 maraka, Švajcarska 120 maraka. Jedan građanin iz Republike Srpske da kupi godišnju putarinu za autoputeve treba da radi 1332 sata. Jedan Švajcarac ili Austrijanac treba da radi 5 sati. Jel vi to čujete, ljudi moji? Jel vi to čujete ili se opet pravite gluvi? Dajte mi osobu da upoznam imenom i prezimenom koje će poslije ovih stvari da kaže ovo je normalno, ovo valja. Imamo 10 puta manje autoputeva nego Austrija, Švajcarska, a plaćamo 4000 maraka putarnu. Ko izmišlja ovo? Ljudi, gdje ste osobe? Je li to normalno da mi to prihvatamo? Gospodin Lukač, 5,7 miliona dao da iznajmi 102 automobila. To znači da jedan automobil košta 55 hiljada maraka prosječno. Ta isti automobil Škodu Octaviju da kupimo, trebamo dati 42 hiljade. Znači da kupimo, trebali bismo dati 4,2 miliona, a za iznajmljivanje smo dali 5,7 miliona. Razumijem da ćemo tu imati kasku i ta osiguranja. Pa zar nije bolje da kupimo za 4,2 miliona auta i da imamo 1,5 miliona da ih servisiramo. I auta ostaju nama. Poslije ovog ugovora, 102 automobila nakon 4 godine vraćamo. A ko je ovdje lud i ko je ovdje normalan? Šta se dešava, ljudi moji? Ovo se sve desilo u 7 dana. Znate li vi to, Čubrilović? Negdje ste vi bili, ne znate vi ovo, dobro. Avion 30 miliona. Fond zdravstvenog osiguranja se zadužuje za 60 miliona. Jel vi ovo, ljudi, podržavate? Jesu ovo lažni podaci? Ima li ko da ustane da demantuje? Sjedite, ćutite, pokorili se, predali se. I onda mi je najjače, ćutite, ljudi, ko prati ovu skupštinu uživo? Vidi se da je kod vas potop, Nojeva barka. Prebacite na alternativnu, izmišljeni prilozi.
uzmu 1,5 sekund, što ste nešto mudro i pametno rekli, a uzmu 1,5 sekund, je ovaj moj, neki ovako izdržu i kaže, Draško, zablekao, ne zna, izdajnike. Juče gledam prilog. Kaže, Stanivuković i Vukanović su opet vrijeđali poslanika u Skupštini Republike Srpske. I prikazali nešto Vukanovića, mene nisu ni prikazali, nisam imao ni jednog elementa. I to je prilog. I to je sve sa Skupštine. Radio televizija Republike Srpske, građani daju 7 maraka. Svaki mjesec 30 miliona. Daje mi, a daje svako ovdje. 7,5 maraka. 30 miliona. I nema prenosa Skupštine Republike Srpske. A kad se spomene Prointer, samo televizija ovako zatreperi, crno-bijela slika, ni tona, ni glasa, ni ničeg. Šta me briga za Prointer? Mene interesuje svaki onaj koji trudi se da svoje ruke stavi u budžet. Ljudi moji, 15 miliona na 30 dana, sam ste svaki dan 500.000. Ja moram ovo se obraćati penzionerima. Moram posjetiti nezaposlene majke da je njihov dodatak 405 maraka. Ja namjerno ponavljam gradivo. Ponavljam, da zajedno s građanima i ja učim. Jer verujte, neka čovjek malo i zaboravi. Ode svojom svakodnevnicom, pozabavi se stvarima. Što je, svaki dan moramo ponavljati. Prointer svaki dan, sin ovog, sin onog, to dobija. Zoro Vidović, evo malo vas gledam, vaša otačka, koliko vaših sinova, djece radi po institucijama? Ste malo zaposleni. Molim vas, Stani Vuković. Molim vas, pa ja, to je sve institucije. Nemojte prozivati, rekli smo. Nego šta da radim, šta smo rekli? Djecu, da šta ne prozivate rekli, djecu. Porodice. Ali djeca radi u institucijama Republike Srpske. Molim Aha, znači u redu. Ja sutra dobijem dijete i stavim ga na tendere svaki dan i kažem, moj to mom djetu pričao, to u redu. To je vaša politika, jel? Znači ništa, jedno petoro djece, ja i sve ih pošaljem da otvore Prointere, jel? A kažem vama, ne smijete moje djece. Priča se o svakom ko zagrabi na budžet Republike Srpske. Bez obzira kako zvao. Bez obzira čiji bio. Sad ja kažem, evo moj brat, na primjer, da je, ne znam, na neku, ja kažem, moj to mom brat, to je moj rođeni brat. Kakve to veze ima, ljudi moji? Kogod je na budžetu, mora da se čačka da vidi šta uzima. Moram posjetiti penzionera da mu je penzija 200 maraka, a da Prointer 80.000 svaki dan. Moram posjetiti da je dječji dodatak u Republici Srpskoj 40 maraka. Moram da posjetim. 40 maraka za dijete. 80.000 maraka ima dnevno jedno dijete i nečiji sin svaki dan 80.000 maraka, dok drugo dijete ima dodatak 40 maraka. I gdje je tu ravnopravnost? Dajte mi da upoznam osobu imenom i prezimenom koja će reći, Draško, ovo je odlična politika. Ovo je 7 dana fantastičnih u Republici Srpskoj. Ovo je 7 dana u Republici Srpskoj. I kažete cenzus na tih 40 maraka. Znate kad dijete dobije 40 maraka? Ako mu roditelj ne zarađuje preko 92 marke. Imamo dodika koji zarađuje svaki dan preko 92.000 i sina koji mu zarađuje preko 80.000. Ljudi moji, a nečije mora zarađivati ispod 92 marke da bi dobilo 40 maraka. Ali to je normalno. Ja moram građanima objasniti plastificirano da u ovoj zemlji ima novca, ima para, ima svega. A su neki toliko zagrabili do lakata, do ovdje ovako. Nevjerovatno je. I čutite. Evo, nekad ima smjelo Žunić da progovori. Ja sam danas predložio jednu stvar. Da svaki savjetnik koji ima penziju i hoće da savjetuje u Republici Srpskoj Žunića, evo sad recimo će to podržati, da radi volonterski. Radi, gospodine, volonterski. Mitrović i, ne znam, Ilije Stevančević i ostali, kako sve zove, nemo čovjek ni popamti imena. U redu. Bio s na jaslama državnim, bio poslanik, dobio penziju od Republike Srpske, e sad hoćeš da savjetuješ za 2.500. I kaže, gospodin, kaže, ne znam kolika mi je, i živi u garsonjeri, rekao je da živi u garsonjeri i ne zna kolika mu je plata. I zato je rekao da je zakotrljao točak istorije. On zakotrljao. Sam vjerojatno u pravcu unazad. Jer nas je ovakvim postupkom i svi vi unazađujete svaki dan. Imate li vi odgovor za ovo? Garantujem da svaki podatak izrečen u svakoj mojoj diskusiji potpuno tačan i egzaktan. I to je jedina istina. I mjesto da ove koji su na državnim jaslama progonite, vi progonite mene. Ja sam danas u ovoj godini dobio 77. poziv na suđenje ili poziv u policiju. 77. To je svaki treći dan ja dobijem poziv u sud, a Prointer svaki treći dan dobije tender. E, takva je ravnopravnost u Republici Srpskoj. Takva je jednakost. Evo, vidim da me prekidate, staću ja sam. Hvala.